Gdje je on? Izvolite. Nema šta nema drug. Jeste. Svaka čast. Hvala. Izvolite. Kako kupci? Pa slabo je. Malo još rano doći će zbog vrućine. A odakle ste, odakle dolazite? Zenca? Krečanca. Kako je lubenca sad, kako ide? Po kilu. Dinje 3,5. Dobro. Kaže ovako, od majora za čitav Teočak, uzbrdo i nizbrdo, za sve prisutne goste pod šatrom kod naših domaćina Meši. Ovu sam igrao, volio kod dijete. Nešto prelijepo. To me podsjeti me to na 80. Igraju djeca, igraju. Još uvijek svi vole. Je bolje. Evo, ovdje ti si ljudi. Evo. Evo ga, ovdje. Evo. Ovdje. Pa ćemo mi se. Svaka ovdje. Evo, evo. Evo. Svaka čast.
čarape, hajmo žene moje, bira danas akcija čarapa, potrošne bokserica. Nisam glada, hvala. Ajmo, hvala vam. Ne mogu komšija moj. Ajmo, narode, salam alejkum, kako se daj, pomoći mi jednu Marku, Neno, živa, štrama, bila. Evo kako je. Salam alejkum svima. Ajmo, majke, žila, bomba, želit ću se babo, šalim se ja, Ako bokser se da piti. Udarite ga ovdje. Ovo ne sposobno vidite. Ljudi, ali vi vidite popularno na YouTube, vi gledate. Dobro je brat, familiju, sestru, nema ljudi. I sestra u blizu, bratka nema ljudi. Tukija potraji familiju, mene telefon da vidite. Dajte nama reći na koje ćemo mi biti kanal da mi moramo gledati. Samo ukucaj Trešnjarovo i naći. A naći? Pisat će datum. Jel na Google ili na Trixa? Na YouTube-u. Na Trixa najbolje. Na Trixa. Tu smo vi. Znamče.
Evo izvoji za pekće šakci, hakci. Sile slijede, dete, šakci, za pekće. Evo izvoji za pekće. Evo akci, izvoji za pekće. Tyson, jesi ti izgubio ženu? Jesi ti izgubio ženu? Mira, jedni djeci, tvoje djeci, tvoje štetki. Evo, Lana. Mama je na internet. Evo i jedne djeci, tvoje štetki. Ovo je rasprodaja danas. Samo je danas vaši čada. Jedne djeci, tvoje štetki, ovo je akcija. Ako imaš kupak, neko skine. Jedan ih žel. Odjedno. Nije malo, mašte malo. Jedna je malo ovako ispravno. 55. Nema ja, nema. Sve ukradeno, Elma. Sve ukradeno. Evo ih popi, popi, Oni na Facebook ne igrala tako. Nekad uđe u oči. Nema, brate, dajte, udar, gotovo. Vidi bolje premjesti dole. Sada je uran kod Jebem te, ja imaš što skiče, šta volim te? Pa imaš i ti, jel ima? Pa pomoćemo ti mi. Kad ti bude bilo teško, otvori pa opet. A moja mađa, ko ga preguram da ušte se lako. Još sad. Samo ti para, Ko ga preguram završeno. evo da, Ja vam ne smijem. U cijenu otpadaju 5. Samo lijepi ostav, nemoj bogatovi ružni matovi. Samo lijepi. Si kako je? Ovo si sad pobacio ono knjigu. Baci na internet. Sve šta radi. Bićeš.
Mene kače 5 maraka, to je bokserice 5 maraka, 5 pari čarapa za 5 maraka. Mene kače 5 maraka, to je bokserice 5 maraka, 5 pari čarapa za 5 maraka. Mene kače 5 maraka, to je bokserice 5 maraka, 5 pari čarapa za 5 maraka. Mene kače 5 maraka, to je bokserice 5 maraka, 5 pari čarapa za 5 maraka. Mene kače 5 maraka, to je bokserice 5 maraka, 5 pari čarapa. Mene kače 5 maraka, Pa ja vidim. Akcija, kompletni trenerke 10 maraka, raspored, danas kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke na 3 marke, raspored, donji dio trenerke 3 marke, kompletni trenerke 10 maraka, imate za pokrivene žene haljine 15 maraka, a imate i hlače na 15 maraka i italijanske raspored, haljine na 15 maraka raznih modela. Kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke 3 marke, akcije danas. Akcija, kompletni trenerke 10 maraka, raspored, danas kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke na 3 marke, raspored, donji dio trenerke 3 marke, kompletni trenerke 10 maraka, imate za pokrivene žene haljine 15 maraka, a imate i hlače na 15 maraka, italijanske raspored, haljine na 15 maraka raznih modela. Kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke 3 marke, akcije danas. Ajmo, akcija, kompletni trenerke 10 maraka, raspored, danas kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke na 3 marke, raspored, donji dio trenerke 3 marke, kompletni trenerke 10 maraka, imate za pokrivene žene haljine 15 maraka, a imate i hlače na 15 maraka, italijanske raspored, haljine na 15 maraka raznih modela. Kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke 3 marke, akcije danas. Ajmo, akcija, kompletni trenerke 10 maraka, raspored, danas kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke na 3 marke, raspored, donji dio trenerke 3 marke, kompletni trenerke 10 maraka, imate za pokrivene žene haljine 15 maraka, a imate i hlače na 15 maraka, italijanske raspored, haljine na 15 maraka raznih modela. Kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke 3 marke, akcije danas. Ajmo, akcija, kompletni trenerke 10 maraka, raspored, danas kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke na 3 marke, raspored, donji dio trenerke 3 marke, kompletni trenerke 10 maraka, imate za pokrivene žene haljine 15 maraka, a imate i hlače na 15 maraka, italijanske raspored, haljine na 15 maraka raznih modela. Kompletni trenerke 10 maraka, donji dio trenerke 3 marke, akcije danas. Jes dobar vašir, uvijek. Nikad jači nije bio. Hajde da Naporno je sve. Evo vidim kako ti slijeđa njega da nisi izlazi.
Komšija, čestitamo da bude zdrav i živiti se i vjerujte na Evo. Evo ide jedna šeta specijalna požudnja. Pa ko zna i ko uvjeri, ko igra.